Zanimljivo je koliko god da su odnosi između jevrejske zajednice i Obrenovića bili dobri, njihovo pitanje u Srbiji zvanično rešeno za vreme vladavine kralja Milana Obrenovića, a u to doba imao je titulu kneza. Tadašnji knez nije konkretno rešio ovo pitanje. Ono je rešeno 1878. godine odredbom člana 35 Berlinskog ugovora, odnosno na Berlinskom kongresu, kada je Srbija i zvanično dobila samostalnost. Bila je ovo priča o susretu dve veoma moćne porodice 19. i 20. veka. Susretu Obrenovića i Rothschilda. Ovi susreti bili su jako plodonosni, jer su ojačali naše veze sa jevrejskom zajednicom, koje i danas traju. Da li su Obrenovići, pored ovih zvaničnih susreta, sa najmoćnijom bankarskom porodicom ikada, a za koje postoji mali broj pisanih tragova, imali i susrete vezane za njihov lični trgovački posao, ostaće velika tajna.